Nebojša Vukanović, predsjednik Liste za pravdu i red, tvrdi da Elektrohercegovina bilježi milionske gubitke u poslovanju, a da se u isto vrijeme funkcijama izvršnih direktora nagrađuju osobe koje krše zakon. Nebojša Vukanović kaže da je Zoran Pologoš, član NDP-a, nagrađen funkcijom izvršnog direktora u Elektrohercegovini zbog sumnjivo dobijenih glasova putem pošte, a da je Milutin Mastilović, odbornik SNSD-a u Trebinskoj skupštini, zbog umješanosti u slučaj Papović trebao biti predmet istrage okružnog tužilaštva u Trebinju, a nikako jedan od direktora tog preduzeća. Umjesto da Pologoš i Milutin Mastilović, zbog ove krivičnih djela o kojima govorimo, lažnog prijavljivanja, krađe identiteta, malverzacija sa glasovima te lažnim računima, krivičnim dijelom, dakle zloupotrebe koje je radio kao još 2017. preko profesora Papovića, Milutin Mastilović i Zoran Pologoš trebali bi biti u zatvoru, a ne da budu izvršni direktori. Ono što je posebno zabrinjavajuće, ističe Vukanović, je to što Elektrohercegovina bilježi više milionske gubitke. Elektrohercegovina, samo, evo vam ovdje podatak, u prvih 9 mjeseci ove godine ima gubitak koji je u poslovanju za, dakle, nastajeći gubitak od 4 miliona i ove godine su napravili za 9 mjeseci preko 3 miliona maraka gubitaka. I umjesto da se dovede neka profesionalna uprava, da se pokuša srediti stanje, da sva preduzeća u elektroprivredi i proizvodna i prije svega distributivna ovu godinu posluju negativno, nažalost oni stavljaju korumpirane partijske aparatčike koji su već učestvovali krivičnim djelom, o čemu smo govorili, za izvršne direktore. Pokušali smo dobiti komentar od Zorana Pologoša koji nam je poslao poruku da je na sastanku, dok Milutin Mastilović nije odgovorio na naš poziv i poruku sa pitanjem da prokomentariše tvrdnje Vukanovića.